Zastrašujuće, oko 25 minuta posle ponoći Srbije pogodio zemljotres snage 4,1 stepena Richterove skale, a epicentar potresa bio u blizini Kragujevca na dubini od 15 km. U 5:18 jutros u Kragujevcu osetio još jedan potres jačine 2 stepena. Stanovnici Kragujevca bili su uznemireni noćašnjim potresom, a na društvenim mrežama pojavio se snimak na kojem se vidi prve posledice zemljotresa koji je pogodio ovaj grad. Jedna korisnica Twittera objavila je video snimak na kojem se vidi velika pukotina na zidu koja je nastala prilikom ovog potresa.